Želim vam dobar dan, moje ime je Edis Deljković, gledate OBN Info. Vijesti dana. Prvi je dan Bajrama, pogledajte kako se obilježava u Bosni i Hercegovini, regiji i svijetu. Pogledajte priču o baklavi. Bosna i Hercegovina treba brinuti o malim i srednjim preduzećima ako želi napredak, poruka je Evropske unije. Pogledajte čovjeka koji je bez ruku i nogu preplivao ledene vode između Aljaske i Rusije. U džamijama širom Bosne i Hercegovine jutros je klanjan Bajram namaz. Proučene su dove i u prigodnim programima izvođene ilahije i kaside. Stigao je jedan od najvećih muslimanskih praznika, Ramazanski Bajram, koji muslimanski vjernici obilježavaju nakon mjeseca Ramazana koji su proveli u postu. Ekipa informativnog programa OBN televizije građanima islamske vjeroispovijesti želi sretne bajramske praznike. Bajram šerif Muvarek Olsun. Centralna bajramska svečanost održana je u Sarajevu, u Gazi Husrevbegovoj džamiji, a Bajram namaz je imamio i održao tradicionalnu hudbu Reisul Ulema Mustafa Efendija Cerić. U Međlisu islamske zajednice Banja Luka, Bajram namaz klanjan je u 9 džamija, u kojima je tokom Ramazana klanjan i teravih namaz, a centralna svečanost održana je u Ferhat Pašinom mežđidu, u džamiji Ferhadija, gdje se hudbom obratio Banja Lučki muftija Edhem Efendija Čamđić. Glavna svečanost klanjanja Bajram namaza u Zenici upriličena je u Sultan Ahmedovoj džami gdje je prisustovalo više hiljada Zeničana. Omiljeni tuzlanski imam Muhammed Efendija Lugavić, koji je prošle godine otišao u zasluženu penziju, predvodio je Bajram namaz u prepunoj čaršijskoj džami u Tuzli. Vjernici su u potpunosti ispunili džamiju, a serdžade su se postavljale i na trg žrtava genocida u Srebrenici. Centralna bajramska svečanost za područje Unsko-sanskog kantona održana je jutros u Bihaćkoj sportskoj dvorani Luke, a prisustvovalo je oko 2000 vjernika. Na području Posavina u svim džamijama učen je Bajram namaz. Mustafa Efendija Gobeljić, glavni imam islamske zajednice distrikta Brčko, na Bajram namazu kazao je kako su glavne vrijednosti brak, rađanje potomstva, izučavanje nauke, privređivanje i drugo. Poglavar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Mustafa Cerić je rekao da je Bajram vrijeme kada trebamo da pokažemo posebnu ljubav prema roditeljima, djeci, rodbini, komšijama i prijateljima. Svima vam od srca želim sretan Bajram, moleći dragog Allaha Đelešanuhu za vaše zdravlje i uspjeh u životu i radu. Posebno želim Bajram čestitati prognanim, bolesnim i nemoćnim da sa dobom stvoritelju uzvišenom da im bude na pomoći. Sa osobitim željama Bajram čestitam našoj braći u Hrvatskoj, Sloveniji, Sandžaku, Kosovu, Crnoj Gori, Srbiji, Makedoniji te bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima i muslimankama širom svijeta. Bajram šerif Mubarek Olsun. Prvi dan Bajrama u Srbiji počeo je jutarnjom molitvom u Bajrakli džamiju u Beogradu i centralnim molitvama u Stambuli i Pašinoj džamiji u Novom Pazaru. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić čestitao je Reisul Ulemi islamske zajednice Ademu Zilkiću, mufti Muhamedu Jusuf Spahiću i muslimanskim vjernicima Ramazanski Bajram uz želju da ga provedu u miru, zdravlju i da im ovaj praznik donese porodičnu sreću i radost. To be collected and to be connected. Biti povezan sa Bogom i biti u zajedništvu povezan sa Bogom. To je ono što nam podiže nivo svesti, odnosno podiže nam moral. Čovjek kada je usamljen, onda se zaboravi, onda pomisli da je sve ono što je izazov životni jači od njega. Ali kada se poveže sa Bogom, onda se ne predaje ni u sred okeana ako pliva nakon brodoloma. Što se tiče Bajrama u svijetu, obilježen je pretežno u molitvama i podršci sirijskom narodu. Na hiljade muslimana okupirali su džamije u glavnom gradu Rusije.
Kako se renovira centralna džamija u Moskvi, muslimani su klanjali Bajram namazi na ulicama. Prije Bajram namaza pročitana je poruka predsjednika Rusije Vladimira Putina i premijera Dmitrija Medvedeva. Muslimani u Atini okupili su se u olimpijskom kompleksu kako bi obilježili Bajram. Procjenjuje se da u Grčkoj ima oko 500.000 muslimana. Bojazan onih koji proslavljaju praznik vladala je zbog uzdizanja neonacističke partije Zlatna zora. Sirijski predsjednik Bašar Asad jutros je povodom početka Ramazanskog Bajrama prisustvovao molitvi u džamiji Hamad u Damasku, što je prvo njegovo javno pojavljivanje od kada su u bombardovanju glavnog grada Sirije ubijeni ministar odbrane i predsjednikov zet. Državna sirijska televizija emitovala je snimak bajramske molitve u džamiji Hamad. On je posljednji put u javnosti se pojavio 4. jula kada je održao govor u parlamentu. Za to vrijeme demonstranti su okupili se u Sidneju u Australiji kako bi izrazili nezadovoljstvo prema režimu Bašar al-Asada te uputili poruku mira muslimanima u Siriji. Mnoge ulice u gradu su bile zatvorene za vrijeme bajramskih molitvi. Još imamo malo o Bajramu. Neizostavan dio bajramskog slavlja svakako je baklava. Bila to sarajevska, visočka, grčka, stambolska, diviti ili džandar baklava, ona je obavezna na stolu svake bošnjačke kuće za Bajram. Zilha Šeta, omiljena tetka Zilha u narodnoj kuhinji sarajevskog starog grada, po običaju priprema baklave za 100 osoba koje koriste usluge ove kuhinje. Najomiljenije baklave na našim prostorima, kako tvrdi tetka Zilha, su sarajevska, divit i džandar baklava. Kogod zna školski pravo starinski, divit ili džandar baklava ne smije biti manja od 10 centi, a duža od 12 centi. Sve ostalo je, znači, nije original. Ali je poseban film u džandar baklavi gdje moramo lijepo prepržiti bademe, lješnjake, orahe, sve troje smiješati sa slatkim kajmakom i kad si ih ispekao posebno, te komade koje smo dobili, bacaš u hladnu agdu, e onda ih tek puniš. Baklavu koju trenutno pravi je ona sarajevska. I za ovakvu jednu lijepu poveliku tepsiju treba 1 kg oraha, lijepih, kvalitetnih, treba tirita malo. Tirit je u stvari mrvice koje se naprave od malo putera sa jajetom, da ne bi orasi gorili, jer kad bi bili sami orasi u baklavi, to već ne bi ličilo ni našta, samo bi gorilo i bilo bi crno. Ovako će unutra biti, kako režemo dilumke, fino žuto. Baklava mora biti lijepo i jednako ispečena, nastavlja tetka Zilha, a potrebno ju je peći preko 2 sata. Tetka Zilha kaže da sve bosanske kuće dočekuju Bajram uz baklavu. Sinoć smo govorili o poskupljenjima i onome što nas očekuje u narednim sedmicama i mjesecima. Ono što bi nas zaista moglo spasiti od veće krize i ulaganje u mala i srednja preduzeća. Ovaj dio privrede u našoj zemlji u najvećoj mjeri podržavaju strane zemlje i institucije. Do kada će naša država ovako egzistirati? Da je Europska unija uz Bosnu i Hercegovinu pokazuje uspješno završeni projekat razvoj mikro, malog i srednjeg preduzetništva u Goraždu, Foči, Rogatici i Novom Goraždu. Uprkos problemima sa kojima se mala i srednja preduzeća u našoj zemlji susreću, iz Europske unije poručuju da je upravo ulaganje u njih svjetla tačka budućnosti BiH. Kako ja vidim, budućnost poljoprivredne proizvodnje i ove vrste proizvodnje u Bosni i Hercegovini upravo leži u malim proizvođačima, da nema puno budućnosti za velike konzorcije. I zato je važno pozabaviti se ovim pitanjima i pokušati da se prevaziđu problemi s kojim se ovaj sektor suočava i u smislu izgradnje kapaciteta odgovora nadležnih institucija na bolji način i postavljanja zakonodavnog okvira na čvrste temelje. Putem ovog projekta podržano je 196 ovih preduzeća i individualnih proizvođača iz sektora proizvodnje mlijeka i mliječnih proizvoda, kao i prerađivača voća i povrća, tako što su im omogućeni robni grantovi za pokretanje preduzetništva i za unapređenje postojećeg poslovanja i poljoprivredne proizvodnje, kao i certifikacija za europske standarde, kontrole kvaliteta kako bi poboljšali njihove ukupne kapacitete. Pa jako mi je puno pomogao, jer ja sam u periodu kad sam dobio sredstva, meni je jako fala jedna mašina koja je zove frezarica. Oni su mi pomogli, ja sam pola sredstava obezbio, oni su pola sredstava obezbili, tako da sada sam unaprijedio i brzinu i kvalitet proizvodnje. Pospješio sam i poboljšao
proizvodnju mlijeka i tako sam povećao i biznis, sam biznis. Evo sad sam počela da proizvodim i sir, punomasni dimljeni kruh sa sjemenkama, heljdin, likere.